Сегодня мы слышим, что нас хотят победить на поле боя. Ну, что здесь скажешь? Пусть попробуют. Ruske zalihe gasa Evropi su smanjene za nevjerovatnih 80%. Rusija bi samostalno mogla da gurne Evropu u recesiju. Ovaj rat koji se vodi putem gasa prijeti liderima i vladama širom Evrope, gdje ta ista Evropa nema odbranu. Dobrodošli u novi video Novog Anonimusa. Pre nego što nastavim sa ovom temom, želim da vas sve lepo pozdravim i da vas podsjetim na to da lajkujete ovaj video i da se prijavite na moj kanal kako bi tako nastavili zajedno da rastemo i širimo istinu. Hvala. Od samog početka ruske specijalne operacije u Ukrajini, kako sama Rusija označava sukob u Ukrajini, otpočet je specijalni rat između Rusije sa jedne strane i Evrope i Amerike sa druge. Dok je Rusija ušla u Ukrajinu 24. februara i započela preuzimanje teritorije ove zemlje, Sjedinjene države i Evropa su krenule u kontraofanzivu sa teškim i nikad viđenim do sad sankcijama protiv ove zemlje. Sve sa ciljem da se dođe do totalnog kolapsa ruske ekonomije. Napominjem, Rusija je pod sankcijama koje do danas nisu viđene. Ruska dobra su zabranjena, dok su poslovi u kojima su uključene milijarde dolara, poput svetski popularnih brendova Zare, Pume, McDonald'sa, napustili Rusiju. Rusija je isključena iz međunarodnih bankarskih telekomunikacija, popularno nazvanih SWIFT-om. I ne samo to, Zapad je naložio i drugim zemljama da prestanu da sarađuju sa Rusijom kako bi se ova država uništila ekonomski, što bi na kraju rezultiralo predajom ruskih snaga i povlačenjem iz Ukrajine. Međutim, dragi moji, stvari nisu išle baš po planu gospodina Bajdena, Makrona i kompanije. Naprotiv, Putinova geopolitička strategija je tako dobro odrađena da ne samo da ruska ekonomija nastavlja da jača, već se sama Evropa suočava sa istorijskom recesijom, gdje je inflacija u pogledu energije na rekordnom nivou od neverovatnih 42%, hrana je poskupila za nekih 11% u proseku, pa se tako 27 zemalja našlo na vratima duboke recesije upravo zbog Rusije. A ono što je najgore tek dolazi, a to je zima. Zima dolazi za Evropu, najgora zima od Drugog svjetskog rata. Prvo što moramo da razumemo jeste kakav se to trenutno rat odvija između Rusije i Zapada, jer ono što mi svakodnevno čujemo i vidimo jeste zveckanje oružjem, upotreba raketnih sistema i vojnika. Međutim, to se samo nalazi na površini, a ukoliko malo ozbiljnije pogledamo problem, shvatit ćemo da je u pitanju sukob na 3 relacije, gdje vojna sila je samo sredstvo, a najvažniji sukob je u domenu hrane, financija i energije. U smislu financija, Sjedinjene države i Evropa su Rusiji zamrznuli preko 300 milijardi dolara. Ruska vodka je, na primjer, dobila povećanje poreza za 40% prilikom izvoza. Rusko zlato je zabranjeno, dok su velike američke i evropske kompanije polako krenule da napuštaju rusko tržište. Mere koje su usmerene kako bi se uništila ruska ekonomija, kako bi je na taj način primorali da svoju oružanu kampanju obustavi u Ukrajini i na taj način da se slomi sam Putin. U tom segmentu Amerika i Zapad su definitivno pobeđivali Rusiju, ali u druga dva segmenta ovog modernog rata Zapad se susreo sa ozbiljnim porazom. Hrana je taj prvi poraz, jer Ukrajina i Rusija zajedno učestvuju u globalnoj proizvodnji ječma sa 19%, kukuruza sa 20%, pšenice sa 24% i suncokretovog ulja sa neverovatnih 71% svjetske proizvodnje. Iz navedenih procenata možemo jasno da pretpostavimo zašto je cena hrane otišla u nebo. Zbog nedostatka osnovnih životnih namirnica na evropskom tržištu, cena hrane u celokupnoj Evropi je počela da raste. Međutim, najveća prednost Rusije u odnosu na Evropu nije ni oružje niti hrana, već sama energija. Tu je srž problema u kojem se trenutno nalazi cijela Evropa. 42% gasa koji se doprema u Evropu dolazi iz Rusije i to uglavnom se doprema putem Severnog toka 1, najvažnijeg gasnog toka na celom svetu. Dužine 1224 km, koliko je bitan ne možete ni da pretpostavite, no probat ću da vam pojasnim. Putem ovog toka gas se doprema u zapadnu Nemačku iz samog Baltičkog mora i odatle se dalje distribuira po celoj Evropi. I tako predstavlja najvažniju arteriju života celokupne evropske privrede. Sad,
koliko Europa zavisi od ruskog gasa, pokazat ću vam najbolje kroz same procente. Francuska zavisi sa 25%, Italija sa 46%, dok Njemačka kao najveća ekonomija u Europi zavisi sa nekih 49%, Finska sa 96%, dok, na primjer, Makedonija zavisi u potpunosti od opremanja ruskog gasa sa 100% zavisnosti. Tako da, nakon što su Biden i Europa uveli sankcije Rusiji, Putin je uradio sljedeće: smanjio je dotok gasa za samu Europu za nekih 60% i uslovio da, ukoliko želite i dalje da uzimate gas od nas, možete, ali samo ukoliko platite u rubljima, a ne dolarima. Sve to je dovelo do toga da je rublja postala jedna od najsnažnijih valuta na planeti, a kao posljedica pojavila se inflacija koja je počela da se širi Europom. Tako da danas mogu da vam kažem da nas očekuje sve skuplja cijena energije, posebno električne energije, gdje se već danas najavljuju restrikcije, hrana će još više poskupeti, jer je već danas inflacija takva da u posljednjih 20 godina nije bila tako visoka kao što je to slučaj sad. Odnosno u ovom momentu. A ono što je najluđe, sve te sankcije su bile usmjerene ka tome da Rusija prestane da prodaje, da kupuje, da izgubi svoju ekonomsku moć, svoju kupovnu moć, da ekonomija prosto padne na kolena. Međutim, Rusija danas prodaje više goriva i gasa, više nego pre samog ulaska u sukobu sa Ukrajinom, odnosno još više novca zarađuje, pa se postavlja pitanje kako je to moguće. Odgovor je poprilično jednostavan. Cena nafte i gasa je skočila, Rusija zaista manje svojih energenata prodaje Europi, ali to što prodaje po znatno većoj ceni i isto tako ostatak svojih energenata koji su ranije bili namenjeni Europi, Rusija je usmjerila na druga dva velika tržišta, Indiju i Kinu, koje kupuju ogromne količine ovog energenta od same Rusije po znatno nižoj ceni. Od septembra polako počinje da se zahuktava grejna sezona na teritoriji celokupne Europe, a trenutno Europa sa svim svojim rezervnim kapacitetima ima dovoljno ovog energenta za 90 dana. Nakon čega pada ispod kritične linije, a nakon toga Europa više nema gasa. Ukoliko bi željeli da opreme gas od strane Norveške, Katara, koji bi trebalo da nadomesti gas iz Rusije, oni prosto to ne bi mogli da učine u tolikoj meri u kojoj evropska ekonomija zahteva, a sam cevovod Severni tok 1 je građen 6 godina, pa je tako prosto nemoguće za jednu zimu napraviti nešto slično. Norveška je, na primjer, odlično povezana cevovodima sa Evropom, ali nema kapacitet da zameni ruski gas, a nafta isto tako ne može da se doprema u znatno većoj količini od strane Saudijske Arabije, jer Saudici ne žele da povećaju snabdevanje Europe naftom zbog jednostavne činjenice da su saveznici Rusije. Tako da Saudijska Arabija je u najboljoj poziciji jer zarađuje duplo više novca za istu proizvodnju nafte, ima zaštitu od Irana kroz savezništvo sa Rusijom, a ne mora više da se klanja Amerikancima. Zima dolazi, a sa njom geopolitička igra dobija novi zamah. Šta nas sve očekuje na zimu? Polako počinjemo da se pitamo, jer igra prestola u geopolitici je definitivno pravi opis današnje situacije na svetskoj političkoj sceni. A šta je sljedeće, zna samo par ljudi na našoj planeti. Hvala na pažnji, nadam se da vam se dopada današnji video i da ćete znak podrške lajkovati isti. Isto tako u opisu ovog klipa imate linkove mojih društvenih profila gdje me možete slobodno zapratiti, kao i sam Telegram nalog, pa slobodno. A meni ne preostaje ništa drugo nego da vam se svima zahvalim na pažnji. Ostavite svoj komentar, pa se vidimo uskoro sa nekom novom pričom. Vaš novi Anonimus. Ćao.